rade iz kompleksa Ravne, iz Visokog, uvijek idu lijepo priče. I već smo javnost navikli baš na ovu pozitivnu energiju. Danas je poseban dan kada odajemo znanje sportu, djeci, mladosti. Danas imamo priliku da ugostimo djecu iz 4 doma, za nezbrinutu djecu bez roditeljskog staranja iz Sarajeva, Banja Luke, Mostara i Zenice. 105 djece plus 30 nastavnika i pedagoga. Zapravo od svih naših problema koje imamo u društvu često zaboravlja nekako ispod radara prođu stvarni problem. Stvarni problem su djeca koja su ostala bez najvažnijeg u životu, a to je bez porodične brige, bez roditeljskog staranja. Prije 3 decenije to su bila djeca siroća koja su izašla iz rata, danas su to djeca koja su nažalost proizvod nasilja u porodici, siromaštva i ponovo bez oba roditelja. Društvo se i brine i ne brine. I mi želimo da na jedan dan pokažemo brigu za tu djecu, da budemo jedan dan njihovi staratelji i roditelji. A nikako nema ljepše stvari nego upravo da spojimo sport, naše vrhunske sportaše koji se uvijek pokazuju kao uvijek komentarci. Danas su predvođeni sa NBA čovjekom, sa Jošom Nurkićem koji se prvi rado odazvao. Vi znate da on najavio ponovni dolazak sa Lillardom. Ovdje kod nas na ovakvom manifestaciji tu je Mirza Teletović, također NBA igrač, za nas predsjednik Čotopu Sada Bosne i Hercegovine, Džana Musa. Dakle, tri najbolje igrače godine 30 godina su ovdje. Ovdje su neki drugi sportisti, ovdje su kavaleri poznati, Bebe Bišević, Sarge Barbarević, oni su drugi, to je naša Hanka Sakalu, naša Marica Gajić, jeste. Tako da imamo jedno divno društvo i sa djecom i sa gostima, jednostavno kod nas uvijek ta lijepa interakcija. I s tim ćemo nastaviti. Danas je prvi put ovaj sportski događaj u Bosni i Hercegovini, sljedeći put biti regionalni, a na kraju i globalni. Drugi put želimo dovesti djecu iz Beograda, Novog Sada, Zagreba, Splita, iz Podgorice, Ljubljane, Skoplja, a onda su čitave Evrope. Stvarno sam pozitivno iznenađen koliko je to ljudi došlo, kako je organizovano, koliko je poznati ljudi došlo, jer i po ovome vidimo mi u Bosni i Hercegovini da imamo svjetski imena i koji su željni isto za napredak djeca i mladi ljudi u BiH i meni je čast da sam uopšte ovdje i iako je nenormalno vruće, nadam se da će sve dobro proći, ali naravno da se podržavaju ovakve stvari. Hoćete li igrati neki celebrity košarku 3-3 eventualno? Ja sam prijavio, će tu, bol će tu i tako. Ja sam prijavio na takmičenje trica. Mislim da tu imam veće šanse. I to bi bilo to s moje strane. Ja bih da vam se zahvalim svima što ste došli danas. Nama je velika čast što smo ovdje i što možemo da upriličimo ovaj događaj. Evo, sad će nastaviti Jusuf. Lijep pozdrav svima. Radi, evo ga. Lijep pozdrav svima, drago mi da ste došli. Prvenstveno smo došli svi zbog djece i to nam je prioritet svega. Tako da molim vas, uživajte, nadam se da će djeci biti lijepo i idemo raditi ovo kako treba. Pozdrav svima. Stvarno je prelijepo biti ovdje, biti uliko mladih ljudi koji uživaju u druženju. Želim da se zahvalim našim košarkašima i košarkašicama i košarkašici koji su danas ovdje sa nama. Da se druže sa ovom mladom, sa mladom Rajom i da oni uživaju zajedno. Košarka je sport koji spaja. Želim da se zahvalim ovom ovome gospodinu koji ovo sve organizovao i stvarno je jedan veliki aplauz, stvarno veliki aplauz.
on je čovjek koji ovaj sve daje da mi imamo priliku da pristupimo. Što se dešava? Evo sad radi. I još jednom da mu se zahvalimo jednim velikim aplauzom. Hvala. Dobar dan svima. Hvala vam što ste ovdje. I hvala vama što ste mi pružili ovu priliku da prisustvujem ovako lijepom događaju. Nadam se da ćete se lijepo družiti, da ćete uživati u partijama basketaša i u društvu naših najboljih košarkaša. Hvala još jednom svima i nadam se da moram pomenuti ovo evropsko prvenstvo, da smo svojim primjerom i svojim ponašanjem uspjeli utjecati. Na djecu, naročito na jeli djevojčice koje žele da se bave sportom i košarkom, i stvarno nam je zadovoljstvo biti uzoristi. Pripreme sad idu. Sami Lević, jedan poen. Sergej Barbarez! Hvala ti, Sergej, što ste najavili. Završi se pobjede, hajde. Ti je prvi. Sad se zagrija. Po jedan pokušaj. Po jedan pokušaj. Pa jedan. Dosta, jer ovako ne možeš ništa pogledati. Jao, baba. A može vam da nešto? Neću, sjedom, pogledajte. Vola, ti sašte mu ruku maku. I evo ga, namjestio je ruku. Evo, sad pojela. Kako si ubaći? Tri. Opa! Bola na aparatu. Opa! Bravo, baba! Baba, reci bol da se ne zajebava, sad molim. Zvijete, djeci. Evo ga. Mislim da je do dresa. Malo bi je bio pod pritiskom. Samir, mislim da si najgrišan. Samir. Ne znam ćemo ja i bola sad. Ti bola, ima tamo kasnije. Evo misli. Za šetki, da. Daj, bola razgleda. Izgleda ovako zdravo prilično. Aldin, želimo, imaš li? Bravo, Aldine, da vidimo ocjene! Da vidimo žiri ocjene! 9, 10, 9, Hanko, koji je to broj? 9 i Duško Kulić 9. 4 devetke, 1 desetka, želimo. Sljedeći... Edis, ne znam prezvod. Maberović, Edis. Ajde, piše ti na... Što ne kažeš da piše na adresu? Koliko imaš godina? 15 godina, Edis Babenović. Ajmo, Edise. Op, op, op. Hoćemo mu pustiti da ponovi, nemoj, ponovit će ovo. Ima 15 godina, može. Nisam mu neko prezme. Bez pritiska, molim te. Op! Bravo! Vidimo ocjene. 9, 10, 10, 10, 10! Jedna devetka. Zvijezda, možeš biti ti, Eca. Idemo. Čala! Isa. A, bravo, Čala, mogu ja tu. Ocjene! 9, 10, 9, 10, 10! Duško, zašto pripisujete od Hanke? Zato što je voli i poštuje. Bravo!
kakav ste vi šarmer, gospodine Duško Prvić, svaka vam čast. Džana Musa! Džana Musa iz Bihaća. Treba ti ja nešto raditi, ne bude klopci. Džana Musa, idemo, Džana je... Leti. Ti došao majc, nako, jel? Ova je s tribina došao. Ajde sad malo sačkaj. Čamđić, idemo Čamac. Ima, noga je 55, dakle zbog toga je dobio prezme Čamđić. Čamđić sa nogom 55. Čamce na nogama ima, ajmo Čamđa. Vidimo. Molim ocjene za ovaj pokušaj. 0-0-0. Sabirat se ovo Čamđiju. Probaj. Inače radi sad na RSG-u jer mi je propala košarkaška karijera. Op! Aj ponovi! A ko se? Aj ponovi Čamđiju, ponovi! Preko štijene kolega s novinama. Se može malo spustiti ovaj koš. A evo ga, Čamđija! A nema veze, ima dogodine. 9! Zašto 9? Pobaj! 8, vidimo, 9, okrenim slobodno, Duško, 6, Čanđa isposi, hajde, hoćemo da, hajde. 9, izvinite. Evo, hoću da kad je vidio kako zakucala Musa, kaže, mogu ja bolje. Izvoli, hoću da. Vidim ocjene,
10, 8, 9, Alko, 10, što nam radi ovo, hoćemo da dragi, 10 i kuliš. Izvoli, napusti teren. Nisti, ima ovaj Eds mi prije tebe. Opet se pokuraš pokrava. Bože, sačne. Evo ga. Ide asistencija. Jača sa brojem 45. Upala. Ništa. 8. 10. Zašto 10 pola? Ajde još jednom da probaj zapisat. 9. Istu, molim te, ponovim. Ajmo aplauz. Jusuf Nulkić! Dobar koš, a? Dobar! Ovo je bilo testiranje, koša sad ide za kucavanje. To je to! Jusufe, moću opustiti Džanana da proba, ovo. Džanan Musa, za kraj! Ja ustao sam od neće, da se čukujem. Treba ti dodat kopu. Rezultat je ponovo sa svojom nekako karizmom Strelac je najvidim Galešić i imaće priliku za slobodno bacanje. Da priliku djeci se druže zajedno. Ponovo koš. Prednost Jablanice. 14:13. Ovdje u visokom, a normalno i svima ljudima u Bosni i Hercegovini. Nadam se da će sljedeće godine da bude isto prekršaj za timu Jablanice. Da se ponovo družimo. Kad dođete na vrh, tek onda ste na pravom testu, da pokažete svoju ljudskost.
a s moje lijeve strane je stvarno jedan od ljudina koji pomaže svakome kome treba, nevolji, našim ljudima, vani, i zbog toga smo pripremili ovaj jedan mali znak priznanja, ovaj pehar NBA zvijezde za djecu, Jusuf Nurkić, sportista, humanitarac 2021. godine. Hvala vam. Ljudi, hvala s nama, ovdje sam došao do djece. Hvala svim sportskim koji su došli, od Marice pa dalje stanu, hvala vam na odvojenom vremenu. Volio bi nam ljudi, ne pomijete komentarce, neko koji je samo nešto davo, neko koji želi ovoj djeci u Bosni i Hercegovini, bilo ko da su, bilo koje vjere, nacije, boje, da pokuša napraviti, obezbijediti bolji život. Hvala vam. Hvala vam. Lopta za visoko. Idemo, Pinto. Mijenjac. Ostaje 0-0. Konjić. I onda 1-0. Canan Musa. 1-0 u finalu. Brzi odgovor Genca. 1-1. Tuljković isfintirao Nikolića, 2-1. Prednost za ekipu NBA 1. Vinjac, šut za 2 poena, uspješno. 3-2. Tuljković. Opa! Neuspjela asistencija, faula nema, šut za 2 poena Peljto. Bravo! Uspješno. 5-2. 8,5 minuta do kraja utakmice. Izmjena u ekipi visokog, izlazi Nikolić. U igri na Imarlija. Pirto. Bravo! Šut za 2 poena i ponovo uspješno. 7-2. Bravo! Muhamed Konjić. 7-3, ali slijedi brzi odgovor. Ponovo Peljto i ponovo dvojka. 9-3. Devet četiri, Muhamed Konjić. Koš, faul, Canan Musa. Prvi timski faul za ekipu visokog. Koša nema, lopta za ekipu domaćina. Mujo Tuljković presjeca napad protivnika, kreće u solo akciju. Semir. Nikolić. I dalje, 9-5. Osmanagić skače.
ovo je valjda asistencija. I onda koš, Žena na Musi, naravno da je bila asistencija. 9-6. Olavo Peljto, šut za 2 poena, uspješno. Četiri dvice je do sada pogodio Peljto. Peta. A evo i peta. Eto i peta. 13-6. Uporan dečko. E šesta iz cugu. Mujo! Za mene. Mujo Tuljković. Za mene. Njegova dvica. 13-8. Ajde koč, stavi je. Penal. Opa! Zakuća! Lagani poeni sada za Peljtu. 14-8. Četrnaest naprema dvanaest. Mujo Tuljković je sada postigao dvicu. Sudije se nisu oglasile, nastavak utakmice. Očigledno sada dolazimo do uzbudljive završnice. 14-12, 4 minuta i 30 sekundi do kraja utakmice. Vujo Tuljković. Isteko napad. Nikolić izlazi, ulazi druga petnijska. Haris Genjac. Pauza, pauza, zaustavite vrijeme. Sve u redu, zdravlje na prvom mjestu. Idemo dalje. Ipak je ovo aerobanja. Ovdje se teško i povrijediti. Prvi promašaj. Šta će zna kada je za loptu? Tu sam. Tu sam. Daj ga vam. Tuljković. E, sada je rezultat izjednačen. 14-14. 3,5 minute do kraja. Koš faul, Haris Genjac. Ispred sebe imao neiskusnog protivnika, iskoristio to na najbolji način. Ja, areba, juuu. Džanan Musa. 15-15. Daj ga vam. Pijem do kraja. I dalje je 15-15. Vrijeme. Šut. Faul Tuljković. Ubiste,
drugi timski faul za ekipu NBA Zvezda, a Visoko u prilici da ponovo dođe u vodstvo. Ne! Ja! Šut! Bravo! 16-15 Visoko. Aris Genjac. Oh! 17-16 NBA Zvezde Mujo Tuljković, dva poena. Vidimo odgovor. Ostaje 17-16, lopta za Visoko. Ili kada dođemo od još jednog poravnanja rezultata, tačno 2 minuta do kraja utakmice. Koš faul Mujo Tuljković. Treći, drugi faul za ekipu košarkaškog kluba Visoko. Mujo Tuljković, 8. poen. I adekvatan odgovor na drugoj strani od Neymarlije. Koš faul Džanan Musa. 20-18, ako zabije sada ovaj šut sa slobodnog, vidimo se dogodnje. Kraj titula, čestitke za NBA ekipu 1 koja je danas nastupila u sastavu. Prvo Jusuf Nurkić, pa onda Džanan Musa, pa Muhamed Konjić, Semir Osmanagić, Edan Bjeloš i Mujo Tuljković. Čestitke i ekipi domaćina košarkaškog kluba Visoko, 3x3 al na raz, na osvojenom drugom mjestu na ovom humanitarnom takmičenju.